Nastavljene konsultacije predsjednikom mandataru, Srbija očekuje da je Evropska unija adekvatno vredno, je poručio Dačić. Sutra promenljivo oblačno, toplo, moguće nepogode. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nastavio je danas konsultacije o mandataru za sastav nove vlade sa delegacijom Saveza vojvođanskih Mađara sa Ištvanom Pastorom na čelu, a slede razgovori sa još tri političke grupacije. Prvi krug konsultacije obavljen je juče, Vučića je, kako je rekao, iznenadila njegova Srpska napredna stranka stavom da premijer treba da bude iz redova naprednjaka. Vučić je ranije rekao da postoje tri opcije, da to bude neko iz SNS, zatim neko iz koalicione SPS, odnosno Ivica Dačić, te da to bude nestranačka ličnost. Vučić je juče obavio konsultacije sa predstavnicima liste Aleksandar Vučić Srbije pobeđuje, sa predstavnicima SPS i IS, kao i SRS, LDP, LSV i DSS, dok se predstavnici DJB i Dveri nisu odazvali pozivu Vučića, kao ni predstavnici izborne liste za pravednu Srbiju. Evropski komesar za pregovor o proširenju Johannes Hahn najavio je Tanjugu da sutra dolazi u radnu posetu Srbije, čiji je cilj da se građanima pokažu konkretni rezultati evrointegracionog procesa. Posete će imati tri elementa, dolazak na investicionu konferenciju, obilazak Žeželjevog mosta, odnosno radova na pristupnim deonicama, a zatim će se sastati sa predsjednikom i premijerom, izjavio evropski komesar Johannes Hahn. Evropski komesar juna očekuje otvaranje dva nova poglavlja u pristupnim pregovorima sa Srbijom. Vršilac dužnosti premijera i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić istakao je danas da Srbija od Evropske unije očekuje da se njene aktivnosti u evropskom procesu vrednuju na adekvatan način, te da prilikom razmatranja napretka zaključici izvedu na racionalnoj osnovi, a ne na emocionalnoj i zasnovanoj na predrasudama. On je istakao da Srbija očekuje da će Unija do kraja godine, kada bude završila strateško postavljanje, ozbiljnu pažnju posvetiti našem regionu i pružiti podršku Srbiji u njenim namerama da se znatno ubrza reformski proces i pristupanje Evropskoj uniji. On je poručio da nema potrebe da se otvaranje novih poglavlja u pregovorima naše zemlje sa EU uslovljava napretkom u dijalogu sa Prištinom. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su nakon zajedničkog rada sa nadležnim službama Elektroprivrede Srbije i EPS distribuciji uhapsili dvoje zaposlenih u Elektrodistribuciji Čačak i dvoje građana koji su oštetili EPS za oko 22 miliona dinara krađom električne energije. Kako se navodi u saopštenju, uhapšeni su na području Čačka organizovali krađu električne energije tako što su uz novčanu nadoknadu vraćali stanje na brojilima, mehaničkim putem ometali rad brojila i suprotno propisima korigovali račune za struju. Stipendije za studiranje na doktorskim studijama dobilo je danas 200 studenata, ugovore za prvih 10 na listi uručuje ministar prosvete Mladen Šarčević. Stipendisti ministarstva primaće mesečno po 32.000 dinara. Stipendije se potpisuju na period od godinu dana sa mogućnošću produženja aneksa ugovora na sve 4 godine. Od epidemije kolera u Jemenu umrla je najmanje 681 osoba, saopštila je danas Svetska zdravstvena organizacija i upozorila da epidemija još nije dostigla vrhunac. Podaci koje je SZO prikupilo u periodu od 27. aprila do 4. juna pokazuju porast smrtnih slučajeva za čak 50% od poslednjih prikupljenja podataka koje je bilo 27. maja, prenosi Reuters. Širom nacije ovaj nalet drugog talasa epidemije izgleda da još nije dostigao svoj vrhunac, navodi se u saopštenju. Stotina srpskih i beloruskih privrednika okupilo se na Belorusko-srpskom biznis forumu u okviru Dani Minska u Beogradu, koji su u Sava centru otvorili gradonačelnici Beograda i Minska Siniša Mali i Andrej Šorec. Samo 4 srpske kompanije rade u Minsku, a više od 100 kompanija iz Minska posluju kod nas. Cilj skupa je, kaže gradonačelnik Siniša Mali, da taj broj bude mnogo veći, ali da se saradnja dva grada razvija kako u prirodi i turizmu, tako i u drugim oblastima. Želimo da nađemo način da naše kompanije više ulažu u Minsk, da njihove dolaze u Beograd, da otvaramo nova radna mesta i fabrike, i to je između ostalog zadatak današnjeg sastanka, istakao je Siniša Mali. On je dodao da je poseban cilj razvoj turizma, da beloruski turisti provedu nekoliko dana u našoj zemlji i našem gradu. Tražimo način da naši privrednici i njihovi privrednici nađu zajednički interes, budu zvezde ovog foruma i kroz konkretne projekte, konkretne investicije otvaraju nova radna mesta, zapošljavaju naše ljude i poboljšavaju naš spoljnotrgovinski deficit, odnosno umanjuju naš deficit i povećavaju suficit. Ja sam danas rekao još jednu stvar. Beograd i Srbija su danas drugačije mesto za investiranje. Nisu to ni zemlja ni grad koji su do pre samo 3 godine bili na ivici bankrota, na ivici stečaja. Srbija je sada stabilna zemlja, faktor stabilnosti i mira u regionu, zemlja koja je smanjila broj nezaposlenih, odnosno procenat nezaposlenih sa 26 na 13%, zemlja u kojoj je stopa inflacije na stabilnih 1,2% na godišnjem nivou, zemlja koja ostvaruje stopu rasta svoje privrede od skoro 3%, a grad Beograd takođe je smanjio svoje dugove za preko 450 miliona evra,
deficit sa 20 na 6%. Prema njegovim rečima, zahvaljujući stabilnim financijama, grad Beograd pokreće nove investicije. Otvaraju se nove fabrike, ulože se u infrastrukturne objekte, industrijske zone. Šorec je naglasio da su današnji poslovni forum, kao i manifestacija Dani Beograda u Minsku, koji su održani prošle godine, pokazatelj da dva grada imaju mnogo toga zajedničkog. Imamo o mnogo čemu da razgovaramo i mnogo toga da uradimo. U prva četiri meseca ostvarena je spoljnotrgovinska razmena naša dva grada u vrednosti od 40 miliona dolara. Sa Srbijom radi oko 150 preduzeća iz Minska, a četiri preduzeća su sa srpskim kapitalom, što je veoma malo. Ovaj forum i manifestacija Dani Minska u Beogradu još jedan su korak ka razvoju naših odnosa i unapređivanju naše privredne i druge saradnje. Istakao je Šorec i zahvalio gradonačelniku Beograda na mogućnosti da učestvuje na ovom forumu. Danas ono što je najvažnije to je biznis forum, gde je oko 100 njihovih biznismena uzelo učešće i sa srpske strane takođe broj od 100 ljudi. Tu su vrlo postavljene teme zajedničkog investiranja za treća tržišta, a i poziv investitorima iz Belorusije da dođu, investiraju u Srbiju zato što investiciona klima koju je stvorio Aleksandar Vučić i kao premijer ministar i sada kao predsednik Republike Srbije je izvanredna. Izvanredna, preko 500 gradilišta samo u Beogradu. Znači, nijedan investitor strani do sada nije imao nikakvih primedbi niti žalbi. To će znači samo biti još bolje i jače. Takođe i klima koja se stvara u Belorusiji, kojom rukovodi Aleksandar Grigorijevič Lukašenko, predsednik Belorusije, je izvanredno. Mali i Šorec su svojim početnim potezima označili početak šahovskog turnira između Beograda i Minska, a nakon toga su sa delegacijom oba grada, predvođeni gradonačelnicima, kratkom i promotivnom vožnjom elektroautobusom, koji je bio postavljen ispred Sava centra, se uverile u kvalitet autobusa beloruskog proizvođača. U Sava centru su organizovane i izložbe fotografije Minsk, stari i večito mladi, izložbe turističkog potencijala Minska, degustacije beloruskih specijaliteta i pića, kao i radionice starih zanata. U Sava centru će se održati i gala koncert beloruskih umetnika, a svečani prijem u Starom dvoru prirediće gradonačelnici Beograda i Minska. Zamenik gradonačelnika Beograda Andreja Mladenović i gradonačelnik Minska Andrej Šorec položili su danas vence na spomenik sovjetskim i jugoslovenskim vojnicima poginulim prilikom oslobađanja Beograda od nemačko-fašističkih okupatora na spomenik sovjetskom vojniku. Cveće su položili članovi beloruske delegacije koji borave u srpskoj prestonici povodom manifestacije Dani Minska u Beogradu. Mladenović je rekao da je danas još jednom odata pošta herojima, oslobodiocima Beograda, koji su 1944. godine oslobodili glavni grad od nacista i fašista. Iskoristili smo priliku da sa našim beloruskim prijateljima, s našim velikim prijateljima iz Minska, danas zajedno odamo poštu našim vojnicima, i beloruskim, i srpskim, i jugoslovenskim, koji su oslobađali Beograd. Dali svoj život za slobodu Evrope i sveta. I evo je prilika još jednom da ih se setimo, da ih nikad ne zaboravimo i da negujemo sve one tekovine koji su nam oni ostavili, jer se vredi uvek boriti za slobodu naših naroda i za slobodu naših divnih gradova. Šorec je ponovio da je danas odata počast herojima koji su oslobodili Beograd i dodao da se u memorijalnom parku nalaze i spomen ploče trojici Belorusa koji su poginuli tokom oslobođenja Beograda. U ime počasnog konzula Republike Belorusije u Beogradu Dragomira Jekarića, vence su položili Velibor Stević, predsednik gradskog odbora Beograda pokreta Snaga Srbije, Bogoljub Karić i Miloš Vučinić, predsednik nadzornog odbora pokreta. U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno, mestimično s kratkotrajnom kišom i lokalnim pljuskovima s grmljavinom. Ponegde su moguće vremenske nepogode, intenzivniji pljuskovi, pojava grada i pojačanog vetra, uglavnom na jugu i istoku. Jutarnja temperatura od 14 do 20 stepeni, najviša dnevna od 24 na severozapadu do 30 na jugu, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. U Beogradu će sutra biti promenljivo oblačno sa kratkotrajnom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Jutarnja temperatura oko 20, a najviša dnevna oko 27 stepeni. Ove i ostale informacije potražite na našem sajtu bektvnews.com.